Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić je istakao da neće sudjelovati u obilježavanju 25. novembra dok se ne usvoji novi zakon o praznicima na nivou države. Ne osporavam taj datum i neka ga obilježavaju oni koji žele. Za mene je to poštenije, kazao Ivanić, između ostalog nakon sjednice predsjedništva na kojoj je usvojen jedan važan dokument. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo je na današnjoj sjednici pregled odbrane, dokument kojim je predviđeno da broj vojnika, podoficira i oficira bude sveden na 9200. Biće smanjena i rezerva sa 5000 na 4600, te je usvojen i plan modernizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Pregled odbrane je predviđeno da umjesto 63 lokacije, sada broj lokacija bude 57, i predviđena je malo drugačija struktura nekih od jedinica. Ojačana je logistika pješadijskih brigada i inženjerijski dio. Procjena je, kaže Ivanić, da su to stvari koje su potrebne civilnom stanovništvu u slučaju većih elementarnih nepogoda. Ivanić, s druge strane, nije krio nezadovoljstvo time da predsjednik i potpredsjednici federacije u zgradi državnih institucija imaju svoje kancelarije. To su posebne institucije sa svojim planovima, nadležnostima i budžetima, te je potrebno da im se u skladu s tim osiguraju nove prostorije. Predsjedništvo je tolerisalo, produžavalo, ali trenutno i predsjednik i potpredsjednik ovdje su prisutni bez ikakvog pravnog osnova. Ja mislim da je to bitna i politička poruka. Nije dobro da jedan entitet ima privilegovani položaj u zajedničkim institucijama. Predsjedništvo BiH prihvatilo je izvještaj o uspješno završenim pregovorima o reguliranju klirinškog duga koji su vodili Vijeće ministara BiH i vlada Ruske federacije. Na osnovu toga 72,5 miliona dolara pripašće Federaciji Bosne i Hercegovine, gotovo 36 miliona Republici Srpskoj, oko 4 miliona Brčko distriktu i gotovo 12,5 miliona institucijama BiH.